Dragi gledalci, juče smo u sunčanom jutru govorili o epidemiološkoj situaciji u Sarajevu. Ozbiljno je veliki broj zaraženih u kantonu Sarajevo koronavirusom i to sojom Omikron. A jutro slušamo kako je to stanje u Tuzlanskom kantonu, tako da ostanite s nama. Informacija o ovome donosi nam doktorica Maida Mulić, direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Doktorice, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kakva je epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu? Pa evo, Tuzlanski kanton se ne razlikuje uopće puno od ostalih kantona na području federacije, odnosno na području čitave Bosne i Hercegovine. Situacija je gledana u pogledu, evo da kažem, epidemioloških karakteristika dosta uslužena, obzirom da evo, na sedmičnom nivou bilježimo preko 2500 novozaraženih. Ono što je indikativno i jeste upravo da kažemo da dominira novi soj virusa, da se u ovom slučaju, u ovom periodu javlja i veći broj oboljele djece. Tako da sama složena situacija ukazuje evo i na potrebu da kažemo ponovnog apeliranja na pridržavanje postojećih mjera, ali i na predikciju možda moguće još dodatno kompliciranje stanja, obzirom da evo Omikron kao virus koji trenutno svoj koji dominira, još uvijek nije došao do potpunosti do starog stanovništva. Ovo su još uvijek reakcije na novogodišnje praznike, druženja, evo sad je to period ljetnjeg zimskog raspusta, pardon, i ovih da kažemo onaj odmora na planinama, tako da je za očekivati da će u februaru mjesecu biti još evo moguća dodatna komplikacija sa pojavom oboljevanja osoba starije životne dobi. Doktorice, kako domovi zdravlja, evo bolnica trenutno odgovaraju kapacitetom na sve pacijente koji dolaze? Možemo li objasniti evo put pacijenta u Tuzli? Kako ide? Da li su to call centri, imate li drive-inove? Kako onaj ko se zarazi u Tuzlanskom kantonu može da se liječi? Evo. Što se tiče organizacije na području Tuzlanskog kantona, vi znate da mi evo, imamo 13 opština sa svojih 13 domova zdravlja i područnim ambulantama. Po trenutnim smjernicama, pacijenti koji posumnjaju da imaju simptome COVID-a javljaju se svom ljekaru porodične medicine telefonskim putem, koji im organizira u saradnji sa higijensko-epidemiološkom službom testiranje. Nadzor nad pacijentima koji su na kućnom liječenju vrši služba porodične medicine, koja organizira i evo da kažemo kućno uzimanje uzoraka te evo da kažemo ugovaranje i rengen dijagnostike. Što se tiče bolničkih kapaciteta, oni sad nisu u znatnoj mjeri popunjeni, pri čemu pokazuju povećanu incidencu popunjavanja. Dovoljan je broj bolničkih kreveta obezbijeđen u skladu sa naredbama Federalnog ministarstva zdravstva. Međutim, ono što uvijek ostaje pod znakom pitanja jeste moguća eksplozija broja slučajeva, zamor kadra, da kažemo posljedice preboljelog COVID-a kod onih koji rade, pogotovo u respiratornim centrima, ali u svakom slučaju sa svim ovim, da kažemo, otežavajućim okolnostima, zdravstveni sistem Tuzlanskog kantona još uvijek može i odgovara na zahtjeve. Drive-in punktove nemamo, testira se unutar zdravstvenih ustanova na mjestima unutar COVID ambulanti, pri čemu se također putem mobilnih timova organizira testiranje unutar kuće za teško pokretne i nepokretne pacijente. Testiranje unutar domova za stare je također organizirani vid testiranja putem mobilnih timova. Evo, malo čas ste kazali kako još uvijek nekako su mladi ti koji su prvenstveno zaraženi, jel, koronavirusom, omikronom, sojom, to je neko radno sposobno stanovništvo. Pretpostavljam, baš kao kod nas ovdje u kantonu Sarajevo, hoće li medicinski kadar moći govoriti ako se desi da se ovaj virus proširi i na starije? Vidite, sad je prioritetni udar na primarnu zdravstvenu zaštitu, obzirom da se evo Omikron sa svojom kliničkom slikom maksimalno ispoljava kao respiratorna infekcija gornjih disajnih puteva i uzevši obzir da evo sve to korelira i sa virusom influence, da nismo u onom, ajde da kažemo, odnosu prema naredbama i preporukama kao prošle godine, za očekivače da će biti dodatan pritisak. Isto tako, oni zdravstveni radnici nisu pošteđeni zaraze, tako da ono što je moguće u, evo da kažem, u odnosu na oni koji su nam osnivači, vlada i financijera, omogućena je mogućnost, data je mogućnost zapošljavanja po
u skladu sa odlukom i federalne vlade i koja je spuštena na kantonalni nivo u tom dijelu. Međutim, za sad zaista evo, nema indicija unutarnja reorganizacija unutar domova zdravlja, mobiliziranje timova iz drugih službi za sad još uvijek pokriva potrebe i evo u odnosu na ovo kako se dešava još uvijek nema nekih, da kažemo, znakova da bi moglo doći do kolapsa zdravstvenog sistema. Ono što u svakom slučaju o čemu treba razmišljati jeste ta treća životna dob, komorbiditeti koji se vežu za njih i evo ta mogućnost kompliciranja slučajeva, ali evo i u onom najgorom periodu prošle godine, kad je bio novembar, decembar, januar, evo kad smo imali sad izuzetno tešku situaciju od konca oktobra do polovine decembra, zdravstveni sistem je odgovorio tako da tu smo, pružit ćemo maksimum usluga, što bi se reklo dati maksimum svi oni koji su zaposleni na svakom nivou, tako da će evo stanovnici dobiti ono što je moguće maksimalno od zdravstvenog sistema. Dakle, zdravstveni kadar, dodatni neki u Tuzlanskom kantonu za sad nije potreban. Doktorice, kako ste evo, vi lično i zdravstveni vlasti u Tuzlanskom kantonu zadovoljne procentom vakcinisanih građana TK? Samo se moram vratiti, nisam rekla da nam zdravstveni kadar nije dovoljan, nego u ovom momentu postojeći kadar evo može zadovoljiti potreba u slučaju da se ukaže potreba, u svakom slučaju se može putem ovih odluka dodatno mobilizirati. Što se tiče vakcinacije, ona je evo kao i na ostalom području nedostatna, negdje cirka oko 34% stanovništva je vakcinisano. Isti taj procenat ljudi koji je ušao u priču vakcinacije prve i druge doze se odredio i prema booster dozi. Pa čak bi možda mogli reći da vakcina, da prima vakcinacija, znači vakcinacija prvom dozom skoro da i staje. Tako da pričati o završetku epidemije, o tome kad će to proći, koliko će biti komplicirano, teško u situaciji kad imamo ovakav vakcinalni odgovor i kad smo daleko od sticanja kolektivnog imuniteta je zaista nezahvalno. Šta vidite razlogom evo ovako malog procenta broja vakcinisanih? Rekli ste negdje iznad 34%. Je li to nepovjerenje u vakcine ili u zdravstvene vlasti? Kako to objašnjavate? Puno stvari je uticalo generalno na stav svakog pojedinca glede vakcinacije. Generalno svačiji stav treba poštovati, jer treba razumjeti svačije strahove u pogledu imunizirajućeg sredstva. Ali onda sama priča od početka vakcinacije, kašnjenja, nabavke, onda napisi koji su govorili o mogućim komplikacijama, sve to dalo određenu dozu sumnje, nepovjerenja, stalne neke promjene koje se dešavaju, jer ovo je nova situacija, vidite da virus mutira i onda jednostavno se stvara doza onog da kažemo a što će mi vakcina ako ću opet oboliti. Znači jako je teško ljudima objasniti da vakcina neće spriječiti da obolimo, nego da nas ona na neki, da nam svojim djelovanjem štiti od kompliciranih slučajeva. Tako da sve ono što je pratilo i medijski i sam proces nabavke, komplikacije koje su se javljale kod slučajeva pojedinih, kod pojedinih slučajeva nakon primljene vakcine je nešto što u svakom slučaju stvaralo dozu straha. Ovo je kratak period da možemo evaluirati sve. 2 godine nisu mali period, ali kad se radi o nekom naučnom stravu u tom dijelu, bez obzira kad kažemo da je to neki mali promil osobi koji se desi, to je 100%, tako da svačiji strah treba razumjeti, ali iz prakse, iz razgovora s ljudima, kad porazgovarate, kad iznesete svoje viđenje u kontekstu struke, u kontekstu preporuke proizvođača, vjerujte da u tom dijelu oni koji su se odlučili, došli sa dozom zdravstva, se odluče za imunizaciju. Tako da ne treba prestati pričati o vakcini, ne treba pričati o benefitu imunizacije, ali jednostavno evo, treba otvoriti sva pitanja koja stavljaju pod sumnju sam proces imunizacije kod pojedinaca ili grupa ljudi, da bismo došli evo, u neku pozitivan odnos sa svima onih koji bi trebali da uđu u proces vakcinacije. Doktor, se hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu što ste nam pronijeli evo posljednje informacije, vrlo važne iz Tuzlanskog kantona. Hvala vama, lijep pozdrav vama i vašim gledalcima.